Odbojkaši Ribnice pobedili su Kraljevu ekipu Novog Pazara sa 3-2 po setovima 25-15, 22-25, 25-12, 22-25 i 15-8 u utakmici 16. kola Superlige. U komšijskom derbiju Začelja Kraljevčani su dobili neparne Novi Pazar parne setove, pa je na kraju Ribnica posle sati 42 minuta borbe u novoj hali sportova kraj Ibra upisala drugu ovosezonsku pobedu nad Pazarcima, izuzetno važnu borbi za opstanak u elitnom rangu. Domaćina su do trijumfa predvodili Stefan Skakić i Vladimir Usiljanin sa po 18 poena, a pratili su ih Aleksandar Stefanović sa 14, te Mirko Radević i Jovan Vukmirović sa po 13 poena. Trener Novog Pazara Dragan Bonić nije mogao da računa na nedovoljno oporavljenog startnog korektora Davida Saba, a dodatni problem desio se u ranoj fazi utakmice kada se povredio i prinudni korektor Alen Didović. Najbolji u poraženom sastavu bio je Vanja Eremić, koji je sa korekciju upisao 27 poena, dok je Benjamin Daca imao 10 uspešnih akcija. Pazar je zadržao 8. mesto na tabeli sa odnosom pobjede i poraza 5-11, a Ribnica 9. sa 4-12. Novi Pazar će u 17. kolu biti domaćin Vojvodini, dok će Ribnica gostovati Mladom Radniku.